أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وبعد Hamdi kerama uzvišene gospodare e Allahe azza wa jalla ko ako prvo tkana men stvorija ja ratinja pa ko dini islam ja men uputinja je tunka iman ja men ko kalbi mukla hamdi le kera ko bare blagodatja kola men gedinja Allah je sere blagodatja prema lamen da itane bud bare sad kuma Allah azza wa jalla wa in teudu ni'meta Allahi la tuhsuha. Kad bi mangen Allah se blagodat ja te gene, pa ne bi uspinela, znači o kraju rengoro te doresen, pa hamdim šučuri Allah azza wa jalla kod vašu karipa prema lamen lekera. Salavatim selami, džikama roman do pejgamberu Muhammedi alaihi salatu wassalam, leseri familija ehli bejti, leseram Allah, vlasnima nije takvario ashabija, em svama mušak lakat rudinen preko pjero životok i praksa tanem, Kur'anim u suneti džiko jomul qiyam Allahumma amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Prenosili petaro Ebu Hureyre radijallahu ta'ala an, hem taro Ebu Sa'id al-Khudri, kao Rasul alaihi salatu wassalama kerga. Kada orobova keri, alhamdulillah, qala Allahu sadaqa abdi, alhamdulillah. Znači kada orobova keri, hamdi Allahe kera, Wallahi tega ni wakeri miro robo očači pa wakerja. Hema je čači pase e zahvala pripadi. Elhamdu tamo je klafja kate ko arapsko avela i sile anglal određeno član el. A kad god ko lafja avela određeno člani el, od vas značini, kakva slučaj, elhamdu, od vas značini kaj znači obuhvatini svakojek vid, da mi zahvala. Ko svakojek vreme, hem ko sa nešto. So se ohamdi, ko lafja velo određeno član el. So značini, znači kaj ohamdi obuhvatini svakojek vid, da mi zahvala. Ko svakojek vreme, hem ko sadi su. Lillahi, samo Allah je sazao. Onaj ko te narazumija katar, kao manuš na tromalte zahvaljeni e insane, so i tamo ne li dozvolimo. No, međutim, od ja zahvalnost premalo manuštani ograničimi. Dok ako kera lafitari zahvala premalo Allaha azza wa jalla, je zahvala tega ni kod vas slučaj ovela bez ograničenja. Za razlika tavo manušanje. Allah ko ima muslim kolesoro sahih, tamo Enes ibn Malik, kao Rasul alaihi salatu wasalam kerga, Wallahi tamo zadovoljno tamo piro robo, kada hala ih zalgo tamo maro, ili pa na kavijek gutlaj tamo pani, pa tega mi te zahvaljeni pire gospodarete vakeri elhamdulillahi, no Allahi koji sam ki slučaj, o Allah zadovoljno i tano od olero boja toađarke koji sa ko način postupili. Bilo da li ih zalgo hajbe komujte čivel ili pa te na kavije kapka pani, pa palo vatva keri alhamdulillahi koji sa ko slučaju Allah je uvela zadovoljno i sa kero boja. Hema vela koji ibn Mađe, tamo Enes ibn Malik, kao Rasul alaihi salatu wasalama kerga, nadinja o Allahi blagodat ni'meti erobose, a ovo palo do te vakeri alhamdulillahi, pa od vas ova kerja, a te na ovel pošukar ta od vas odobinja. Znači, kada dobinja ne samo blagodat aro Allah, hem palo do ova kereja alhamdulillah, e zahvalna pripadini Allah e sazavađer, od ova lafiku ova kerjan alhamdulillah, tano povredno talo od ova saso dobinja. Se je zahvala i tani, okolese ko od ova blagodat tuče dinja. A od ova su ovo tuče dinja, ko Allahi navedini nikobor epak tarimaki. A čak jem kad bi Allahi del tuda celo dunjaluko subhanallah.
So se Allahi, alhamdulillah, tamo povredno, ando blagodatno Allah tuče dija. Pa od dunjaluku i tamo so. Od dunjaluku i tamo prolazno, hen saso si kileste. A Allahi, alhamdulillah, ova čo, oftanu večno. A saso si večno, hen trajno, na ne sumnja kaj si pošukar tamo dova, so si prolazno. Znači, na ne sumnja kod ova. Nešto što je večno, eno so pošukaren, pohajri, tamo dova so i prolazno. A od dunjaluko i tamo kalalen dunjaluko, pa dok, alhamdulillah, Allahi, to je ibadet. A ibadeti tamo povredno, tamo dunjaluko, samo god od vas dunjaluko te uvede. Nebitno. Načelela uloga je veličina tamo dunjaluko. Ibadeti tamo večno. Od dunjaluko zove so. Egdi veka na kol. Pa čera Allah azza wa jalla ti suratul Maryam, eftara de šušoftu ajeti, والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير مردا. To šukar delija, koja je ta nevečno načuna, tiro gospodari, on pošukar nagradi me kao ven, pošukar i ramo kod ova kao ven. A beležili imam Ibn Mađe, tamo Ibn Omer, kao su alaihi sallatu wasalam kerga, gek tamo Allah sere robija va kerga gehar. Rabbi, tuke pripadini e zahval, lekel hamd. Sar tuke dolikujini, hem tiro plemenito lice, hem tiro veličanstveno vlast ovaj sik. Pa kala lafija si kiringe melekun su pišinena o amelija delija ta u manuša. Pa Allah alejake meleke, ako Allah imtuma ja Rab, pučena, pe Allah sara kala lafija, te pisinec su šungeta vakva robu. Kaj va kerja, Rabbi tuke prihvatini svakojeg zahvala, rekel hamd, sad tuke dolikujini, hem tire plemenito licese, hem baš otiro plemenito vlast. Pa ono meleke, ako Allah ima, ja Allah, sad te pisinat la lafija, nikad džak ne šungjal. Pa Allah ima kerilenge bima pisinen lea gehare, sa su šungjenden, sa džikote miro robo, naresela pe, odolela fjencar sova kerjalen, mancar pamelete na gradinavlje. No, međutim, kao hadis je tamo daif. Inače, širinjola, kerkela pela fitaro, tarizaho, oni doi znači monušarite preuveličine, ma ubacijane se buča predaje koja je ta neslava. Beližine ima muslim kopiro sahih, tamo Ebu Malik el-Ešari, kaj oprenosi ja, što je pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem, el-tahara je čistoća, tanju je kvaš odin. Allafi, walhamdulillah, temneru l-mizan. Allafi, alhamdulillah, herela, je vaga, o mizanu, o kantari. A subhanallah, teme alhamdulillah, herena odnova svoj si maškar e havaje mehkusu. Pa je ulema ulavljala isi ihtilafi, da li tam je pošuka Olafija, alhamdulillah, ili pa Olafija, la ilaha illallah. Pa je gdje otavanimeva kerena, toma pošuka tam Olafija, alhamdulillah, tao la ilaha illallah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa kerena, kaj si pošuka tao Olafija, la ilaha illallah. Allah kerena, toma kwa Olafija. Alhamdulillahi rabbil alamin, kwa Olafija isihem tevhidi, la ilaha illallah. E zahvala pripadini, jedino je Allah se azza wa jalla. Pa ako je tamo ovi jedino, kad se zahvali ne, onda je tamo ujedno im jedino kas obožavi ne, kad se ibadeti kerem, ala kerena, Olafija la ilaha illallah, na neki peste Olafi alhamdulillah. Znači na neki lende zahvala, sad su i si na primjer, Olafi alhamdulillahi rabbil alamin, pa ova kerena, Olafija alhamdulillahi rabbil alamin, da ne pošukar ta Olafija la ilaha illallah, sebe prisilen dvostruko značaj.
Znači, piravena o paripajem tari zahvala Allah hese, ano peste da sadržinena je lafija, kaj obožavinu pe samo o Allah azzawađel. No, međutim, isimo kula kereo na o lafija, la ilaha illa Allah, ta ne pošuka. Se o Allahi sebe kodorova lafija, ki dunja bića dja pejgamberen emanu šengi. Mulajta ne lafija, kula pagele mačavena, o neverstvo, o širk, o kufr, mulajta ne lafija tamo tevhidi. Em sebe kodorova lafija, o mušrikija ki meka, pristaje mu dar dete oven, o romjaren gerja star dete aven, em nego romani sa te džal, samo makala lafija teva keren. Pa i si predaj, kada sasma laker kla, nešto najšukarem, najvredno su laker me, evo pejgamberija glavu mande, ta ne lafija la ilaha illa Allah, wahdehu la šerike leh. Znači si ihtilafi imaš karo, islamska linija, su i pošukar. Elhamdulillahi rabbil alamin, ili pa la ilaha illa Allah. Mačero šehhul islam ibn Tejmije, mu Allah azzawađelle si kavi amen, sar lese amen te zahvalina. A odvajtano ujedno je najšužo vid tavi zahvala, te zahvaline tire gospodare, baša ja sam ovtud si kavi o lese te zahvaline. Emo Allah azzawađelle volini ole, amen hamdi te kera, šučuri em zahvalneni. Lesere la finca. Kolencar ovsi kađamen, odole la finca amen leti zahvalina. So i tamo ujedno amen ge blagodata Allah azzawađelle. Ovsi kađamen save la finca amen lese te zahvalina. Allah azzawađelle la kedja omiru robu, hajde tu akana bešem izmislim, sarim ko sao način majka izmisline. Ka zahvaline. Znači Allah azzawađelle la kedja nego Allah mi si kavija men lafija kolencara men ole te zahvalina. Istorija islamska linija kalalen i si ihtilafi kilende, da li je tamo o hamd ili o šukr isto, ili pa i si razlika maškara kala. Neli hamd, zahvala, šukr, isto zahvala. Pa je to pučiva. Da li tane akla dvi puća o hamdemo šukr isto, ili pa i si razlika maškar lende. Ne sam je alimijama kerena, nakon Allah dvi puća i tane ista maškar lende na ne razlika. Dok na primjer od dujta, a kerena na o šukr tamo pobaro taro hamd, a od tritava kerena je na o hamd tamo pobaro taro šukr. Emo koja su i očači pa, kaj maškara kladu i lafija, i si razlika maškara u lafi hamd, hem šukr. O hamd ovela uvek, stalno, nijameti, blagodata Allahi, musibeti, problemi, tamo, uvek hamd. A o šukr tamo samo kedo insani dobini blagodata Allahi. Pa manuš na kavakeri kada le musibeti kare sedle, na kavakeri Allahumma lekel šukr, nego kavakeri Allahumma lekel hamd. Znači, kako nešto su nam angijatao Allah azzawađelle ne samo musibeti, vakerija su alhamdulillahi ala kuli hal. Pa o hamd tamo uvek, hem ko sav, ko svakoj hali, ko svakoj situacija, ko svakoj momenti. A o šukr tamo kalalem samo kad kerala pelafi taro blagodat ili pa nijameti. Emo hamd ovela samo čibjaje. O hamd samo čibjaje, a o šukr, Allah se te zahvaline, ovela čibja kalbeja hem teloje. Sada kiro Allah azzawađelle i'malu ale Davude šukra. Keren o familiju taro Davud šukr, zahvala. Znači so keren makerja.
Pa našti znači te kere hamd, nego kao kere. A o šukr, ka kere. Anuš, dobingane sa on jahmeti, tani radu so kerel, perela ki sežda Allah hez. Odolea, zahvalina Allah hez. Pa kerela šukr, ana kerela hamd. O hamd so kerela, pa kere. O hamd tamo samo čibija. A o šukr tamo hem čibija, hem kalbeja, hem tire teloja. Pa o hamd tamo poobuhvatno, kad kerela pelafi, kada je tamo pitanje o razlog ili pa sebebi. Znači, kada ni'meti, musibeti, uvek, po svakoj hali. A o šukr tamo poobuhvatno, kada je tamo u pitanje način saru omanuš ti spolini pidi zahvala prema Allahi. Emo šukr tamo samo kada je tamo ni'meti taro Allahi. Nisam realimija kolava kerena kaj tamo o hamd pošukar taro šukr Allah odva dokazinena la fijenca kaj Allah azzawajal na Kur'ani wa keri Alhamdulillahi alladhi najana min qawmi zalimin. Kada onu wa kerja o hamdi Allah kera ko amen kurtalinja spasinja taro narodu ko si zulumčarsko. Kada Allah azzawajal na Kur'ani wa keri Alhamdulillahi alladhi to jest olafja taro Ibrahim swa kerja hamdi Allah kera koa ko puripa Ismailehem Ishako mandinja. Hem ti priča, znači, o Davudinu Sulejmani, Sava Kerja, hamdi Allah se, koa odlikuinja ili vazlinja, amen, upravo put, jave rade se robija. Hem lafija ukuli, alhamdulillahi, ladhi lam yattakhid walada, hem vaker, Allah se hamdi, koa pese vladina lela, alhamdulillahi, ladhi adhaba amin hazan, hamdi Allah se, koa je tuga amen da dure Kerja. Wa akhiru da'wahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Hem negdje pauni dojtani, hamdi Allah se nekao. Pa Allah dokaži nena svoja kalja, kaj tamo o hamdi tava kaja strana, pošukar taro šukar. Hema kava ulajba možda, ko alimija da tamo pošukar o hamd ili o šukar, podsjetini ki rasprava maškaro alimija, da li tani pošukar Hatidža ili Aisha o romjata o pegamberi alihi salatu wassalam. Duj romja pegamberi se. Te ovak je rekao, tani pošukar taro la duj, parobut. Ali je kva kerena, je kakio duj ta kerena duj to nakje. A o tri tava kerena gyara. Na valani omanušte del prioriteti je kake, tari dujto. Nego penelo. Ako bi htjela peti početak taj objava, kada je objava počminja, hem ko vreme kada je Hatidža, radijallahu ta'ala anha, sinuzalo pegambera ali sinam celo vreme, hem o lepo možinja, o lepo držinja, pire maleja, pire ugledoja, hem prvo koja kile sterovinja, hem pandala jave rabuča, taro akava aspekta katare. Akava na štitu poredini pe njeka manušnjaja ki dunja. Taro akava aspekta. Ama, ako dikaja sa reka alimi uprale Aisha, radijallahu ta'ala anha, oni koja sitljivi o ilmi o džandipa, hemodova prenosim ja, ki istorija emanušikani taro ademi, pa znači ko kraja nakaovel hem nasine posikavdi poučeno manušnitari Aisha. Uprale puno kerja. Keď kelpe lafi, tedy kelpe lafsa alimu. Znači sami prenosi odvađani pa suneti pejgamberi sallallahu alaihi sallam, umete se, onda vakiraka je Aisha tani manušnik koja naštite selpe tavakva aspekti. Pa te vakere je tani poškar tani dujto da je tano paro. Se heme je kto heme dujto i silen pire odlike. Pa isto je makate. Saro ham, saro šukr i silen piro tham.
Znači o hamdi sile pirotan, o šukr sile pirotan, hemo lafi koja kergam la ilaha illallah i sile znači pirotanem piri odlika. Alhamdulillah, ša manušti izgovorini kod duj načina. Še ti izgovorini alhamdu lillahi ili pa še te vakiri alhamde lillahi. Dobro, sve je razlika maška. Alhamdu lillahi hem alhamde lillahi. Kada vakirea alhamdu lillahi odvajtano haberi odolja obavestinea kaj svakojeg zahvala pripadini Allah je sad svođe. A kad vakirea alhamde lillahi tega nova značini kaj tu si avodova koja Allah je zahvaline. Pa alhamdu lillahi tamo i si le pobaru značajem poopširno, pobud obuhvatljivo, tamo te vačere alhamde. Su nam je zabranimo. Ali kad vačere alhamde, da znači samo tu zahvaline Allah. A kad vačere alhamdu, onda to obavestine, kaj svakojeg zahvala pripadini sam Allah. Če Allah je pripadini svakojeg apsolutno zahvala. Pa je kakera da čekate nekomate mislini kaj si zabranimo emanu šesete vakeri insani ovsa stojem na ženavu. Ki sa ki smisla te zahvalini pedes napravila manuš pomožni tu kulica čila našit hale urba gurini tu em tu dikale hem manuša džike izvini, nemaš ti zahvalim na motući, zahvala sam Allah. Međutim, ona je zabranimo, znači, Pejgambera se malo kjeri kona je zahvala imanu šenge, na neni Allah esi. Pa je zahvala imanu šenge tamo baš okova sokerena, tu je taj usluga, a je zahvala Allah esi tani apsolutno zahvali, ne znači tire gospodare, ko sadi su. Je zahvala premalo manu šatani ograničeni, dok je zahvala premalo tijelo gospodari nanela znači ograničenje. Kad tenče Allah ta'ala kačova, pa verkurko nastavi na završen celo ajeti, a čola me lafi tekerataro lafi rabbil alamin. Ta'ala je muljate da omen bereketi ko vakti, ovaj zaste ko sabori, wa ahiru davana, alhamdulillahi rabbil alamin.